Assalamu alaikum, poštovani gledatelji, gledate vijesti BIR televizije. Visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Kristijan Schmidt nametnuo je jučer tehničke izmjene izbornog zakona u Bosni i Hercegovini koji se odnosi na integritet izbornog procesa. Pomoćnik državnog sekretara Sjedinjenih Američkih Država za evropska i euroazijska pitanja dao je punu podršku visokom predstavniku Kristijanu Schmidtu. Također i predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Bećirović podržao je odluku visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini te istakao da je Bosna i Hercegovina demokratska država koja funkcionira u skladu sa zakonom i na osnovu slobodnih i demokratskih izbora. Oko 300 rudara iz 7 rudnika koncerna elektroprivrede Bosne i Hercegovine protestovalo je danas ispred zgrade vlade Federacije Bosne i Hercegovine u Sarajevu. Protest je organizovan po zaključku Saveza samostalnih sindikata radnika u rudarstvu Federacije Bosne i Hercegovine, koji ni jučer nije uspio postići dogovor o isplati plate za rudare rudnika mrkog uglja Zenica, kojima nije isplaćena plata ni topli obrok za januar i februar ove godine. Misija OSCE-a u Bosni i Hercegovini uručila je u utorak u Sarajevu prilagođeni paket specijalizovane opreme i softvera koji će naprijediti tehničke sposobnosti policije u provedbi kriminalističko-obavještajne analize, olakšati policijsku saradnju i omogućiti razmjenu informacija u svjetlu borbe protiv teškog i organizovanog kriminala kao i protiv drugih sigurnosnih prijetnji. Centralni program Međlisa Islamske zajednice Sarajevo povodom noći Lejletul Bedru priličeni u Sultan Fatihovoj Carevoj džamiji, gdje je prigodno predavanje održao glavni imam Abdul Gafar Efendija Velić. Bedr je svjedočanstvo čovjekovih izazova i poteškoća kroz prostor u kojem boravi, jer život uz blagodati i ugodnost uključuje neke probleme. Primarna zadaća ljudske zajednice je simbolički gledano čuvanje Bedra i čuvanje vjere. Muftija Tuzlanski Vahid Efendija Fazlović tokom iftara koji je sinoć održan u kasarni Oružanih snaga Bosne i Hercegovine Dubrave kod Živinica ukazao je na značaj tradicionalnog iftara koji ih je u noći Bedra okupio na mjestu na kojem su Oružani snage Bosne i Hercegovine čvrsto etablirani i čiju snagu potvrđuje veliko iskustvo, znanje i predanost vrijednostima naše domovine. Najmanje 5826 učenika ubijeno je u pojasu Gaze od 7. oktobra prošle godine kao rezultat napada za genocid optuženog Izraela. Ministarstvo obrazovanja Palestine objavilo je podatke o broju ubijenih učenika u napadima izraelskih snaga u pojasu Gaze i okupiranoj zapadnoj obali u proteklih 6 mjeseci. Podsjećamo, najmanje 32414 Palestinaca ubijeno je u izraelskim napadima na pojas Gaze od 7. oktobra prošle godine. Opširnije o večerašnjem dnevniku BIR televizije. Ostanite uz naš program. Assalamu alaikum.